Poštovani gledaoci, pratite pregled vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandar Kenig. Dve osobe su povrađene u saobraćajnoj nezgodi koja se desila oko 9 časova jutros na putu Stara Pazova Inđija. U nezgodi su učestvovala dva vozila, Golf 6 beogradskih registarskih tablica i Hyundai inđijske registracije. Na vozilima je pričinjena veća materijalna šteta, od siline udara vozila su završila u kanalu pored puta. Na lica mesta su izašli pripadnici MUP-a Stara Pazova koji su izvršili uviđaj. Odmah nakon završetka radova na delu puta Stara Pazova-Stari Banovci u Svetoslavskoj ulici, mehanizacija i radnici su se premestili u ulicu Vuka Karadžića, gde se trenutno radi na uklanjanju stare konstrukcije puta i iskopu. Radove je danas obišao Milan Beara, zamjenik predsjednika opštine Stara Pazova. Radovi bi trebalo da budu završeni do kraja juna, a vrednost radova je oko 40 miliona dinara. Po završetku rekonstrukcije kolova za ulici Vuka Karadžića krenuće se u realizaciju druge faze projekta, odnosno počeće izgradnja kružne raskrsnice na izlazu iz Stare Pazove. Prethodni dan završena je rekonstrukcija 1400 metara puta u Svetoslavskoj ulici u kojoj je kompletno postavljen novi širi kolovoz, a saobraćajnica je sada pogodnija za transportni saobraćaj. Rekonstrukcija čitave deonice puta radit će se u 9 faza. Dok traju radovi, ulica Vuka Karadžića je zatvorena za saobraćaj, te se apeluje na vozače da koriste alternativne pravce. Nesumnjivo je da iza rušenja objekata u Savamali stoje najviši organi gradske uprave u Beogradu i oni će snositi odgovornost, izjavio je danas kandidat za premijera Srbije Aleksandar Vučić na konferenciji za novinare u Skupštini Srbije. Ponosan sam na činjenicu da sam predsjednik vlade gde se istina ne krije i što građani mogu da imaju poverenje u svoje institucije i u istinitost podataka koje te institucije iznose, rekao je Vučić. Svetska banka je povećala projekciju rasta bruto domaćeg proizvoda Srbije za 2017. godinu, pri čemu je prognozu za tekuću godinu ostavila netaknutom. Bruto društveni proizvod Srbije će prema junskom izveštaju Svetske banke pod nazivom Perspektive globalne ekonomije porasti za 1,8% u tekućoj godini, što je jednako projekciji iz januara, dok će u 2017. godini porasti za 2,3%, što je za 0,1% poen više u odnosu na januarsku projekciju. Preduzeće Mediju svečano je danas otvorilo savremeno opremljeno postrojenje za preradu mesa. Vrednost investicije oko 700.000 evra, a u preko 500 kvadrata površine proizvodit će se kačeno, sušeno, bareno meso, kao i program salama. U ovom pogonu biće zaposleno 10 novih radnika. Plan je da se linija proizvodnje u narednim godinama širi, čime će biti zapošljavano još više radnika. Svečanom otvaranju prisustvovao je veliki broj privrednika i saradnika preduzeća Medius, kao i Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova sa saradnicima. Preduzeće Medius preko 20 godina uspešno posluje na teritoriji opštine Stara Pazova, a unazad par godina poverenje je dobilo i građana opštine Inđija, kao i gradske opštine Zemun. Na svečanosti u gradskoj kući u Sremskoj Mitrovici danas su uručene nagrade učenicima škola iz Srema za najbolje radove na literarno-likovnom konkursu u okviru projekta Bezbedno detinjstvo, razvoj bezbednosne kulture mladih. Među 10 nagrađenih su Ivona Šimprega, učenica škole Boško Pakrojić Pinki iz Stare Pazove, i Tamara Belegišanin iz škole Milan Hadžić iz Vojke. Nagrade za likovne radove na temu bezbednosti saobraćaja uručio im je Željko Sekulović, zamjenik načelnika policijske uprave Sremska Mitrovica. Zajednički projekat ministarstava prosvete i unutrašnjih poslova ove godine organizovan je 6. put. Na svečanosti je nastupio dečiji hor Vivak i književnik Todor Bjelkić. Mesna zajednica Belegiš obeležava sutra 9. juna seosku slavu Spasovdan. Programom je predviđeno u 11 časova izložba ručnih radova Udruženja žena Vera iz Belegiša na platovu ispred crkve. U 17 časova biće odigrana utakmica između veterana fudbalskog kluba Crvena zvezda i veterana opštine Stara Pazova, a zatim slijedi večernje služenje u hramu Svetog Nikolaja i rezanje slavskog kolača, a potom i svečana večera uz prigodan program. 78. poselo Feniks i prijatelje okupilo je u dnevnom boravku u Pazovačkom parku brojne članove i dugogodišnje prijatelje Društva za afirmaciju invalida Feniks. Gosti su bili Tanja Todorović, direktorka škole za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala, koja je uz Feniks odrastala, a sada zajedno sa ovim društvom ruši predrasude i barijere da bi svi dobili jednaku šansu za život i školovanje. I Milenko Stojanović, VD direktor osnovne škole Boško Pakojović Pinki, koji pohađaju i članovi Feniksa. U muzičkom delu posela nastupili su članovi grupe Vremeplov. Društvo za afirmaciju invalida Feniks će ove godine obeležiti 10 godina od početka organizovanja posela, koja planiraju i tokom leta, jer je za mnoge od njihovih članova to jedini izlazak iz kuće i kontakt sa ljudima.
Vreme sutra pretežno sunčano i toplo, kasnije posle podne i uveče očekuje se povećanje oblačnosti. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar. Maksimalna temperatura 26 stepeni. To bi bilo sve u ovom izdanju vesti. Ostanite i dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova. Doviđenja.